Takmičari atletskog kluba Vranjski maratonci učestvovali su na maratonu u Atini. Siniša Stanković, Ninoslav Kostić, Goran Jović i Miloš Antić trčali su od maratonskog polja do Atine na svojevrsnom maratonskom hodočašću, odnosno mestu gde je priča o maratonu i počela još u davna vremena. Prestojećeg vikenda Kristijan Stošić trčaće je na velikom međunarodnom maratonu u Valenciji. Reč je o jednom od tri najprestižnija maratona u Evropi uz londonski i berlinski. Prijavljeno je učešće više od 15.000 takmičara iz celog sveta, naravno i trkači iz afričkih zemalja. Na stazi od 42,195 km najveći broj učesnika pokušaće da ostvari olimpijsku normu i kartu za Rio. Organizatori su ih dodatno motivisali novcem jer su za svakog onog ko ostvari olimpijsku normu koja iznosi 2 sata i 17 minuta ponudili po 5.000 evra bez obzira na plasman. To samo govori o ozbiljnosti kompletnog događaja i spremnosti organizatora da takmičarima ponude uslove za što bolje rezultate. Stošić će inače prvi put učestvovati na maratonu u Valenciji, a Srbiju će predstavljati i još trojica maratonaca iz Partizana. Nakon Valencije, Kristijana sljedećeg vikenda očekuje balkansko prvenstvo u krosu u Hrvatskoj u reprezentativnom dresu.